Od sportskih dešavanja ovog vikenda u kojim učestvuju klubovi iz Valjeva izdvajam utakmicu devetog kola Swiss Lion Lige za košarkaše Borac Metalac koja se igra u Čačku u subotu od 19 sati. Na srpsko-ligaškom futbalskom zapadu Vujić Voda dočekuje istog dana Slogu iz Požege od 13 sati i 30 minuta na stadionu Senjak, a Budućnost će u isto vreme igrati svoj meč 14. kola sa Radničkim u Kragujevcu. U Zonskoj ligi Dunav igraju se utakmice 16. kola. Krušik u nedelju dočekuje u komšijskom derbiju Radnički iz Koceljeve, a Radnički sa Petog Puka putuje na noge ekipi Zvižda, dok će Beloševac ugostiti Rudar iz Kostolca. Na rukometnim terenima omladinski rukometni klub Metalac će ukrstiti koplja sa Sinđelićem u Beogradu u nedelju 16. novembra sa početkom od 15 sati i 30 minuta u okviru 9. kola druge lige Grupa Centar. Rukometašice koje još nisu osjetile slast pobjede u prvoj ligi u derbiju Začelja dočekuju Cepelin iz Beograda. Utakmica se igra u subotu od 19 sati na parketu Valjevske hale sportova. Nešto ranije, od 16 sati odbojkašice Srbijanke odigraće meč druge lige, a rival će im biti Vizura Supernova.